Proučavanje Biblije redom, knjiga proroka Malahije, drugo poglavlje. Propoved i kazna za sveštenike i narod zbog njihovih grehova, naročito zbog brakova sa mnogobožačkim ženama, što je Bog strogo zabranio svome narodu. I tako sada vama je ova zapovest, sveštenici, ili opomena. Ako ne poslušate i ne stavite u srce i date slavu imenu mojemu, govori Bog nad vojskama, tada ću pustiti na vas prokletstvo i prokleću blagoslove vaše i proklekih jer ih ne stavljate u srce. Dakle, ako ne poslušate i ne stavite u srce da date slavu meni, to jest imenu mojemu, govori Bog nad vojskama, tada ću pustiti na vas prokletstvo. Sveštenici kao službenici u hramu Božjem su trebali da slave i veličaju Boga. I ako to ne budete radili, onda će, kaže Bog, pustit ću na vas prokletstvo i prokleću blagoslove vaše i proklehih jer ih ne stavljate u srce. Nema, ne poštuju zapovesti i Bog ih uopšte ne zanima. Eto, ja ću vam pokvariti useve i bacit ću vam balegu u lice, balegu praznika vaših da vas odnese sa sobom. Sve to što vi radite, to je besmisleno jer niste srcem sa mnom. I poznaćete da sam ja Bog i da sam poslao ovu zapovest da bi bio moj zavet s Levijem, veli Bog, nad vojskama. Opomenu, ja sam vam poslao opomenu da biste razumeli da je moj zavet sa Levijem koji sam ja učinio sa vama. Zavet moj za život i mir beše s njim i dadoh mu to za strah jer me se bojaše, imena se mojega strašaše. I Levije je bio jedan od sinova Jakovljevih iz kojeg je protekao Aron i Mojsije i Levijevo pleme i on je voleo Boga i bojao se Boga. Zakon istiniti beše ustima njegovim i bezakonje se ne nađe u ustama njegovim, u miru i pravo ide sa mnom i mnoge odvrati od bezakonja. Oni su imali svešteničku službu i odvraćali su ljude od bezakonja. Jer usta sveštenikova treba da čuvaju znanje i zakon da se traži iz njegovih usta, jer je anđeo Boga nad vojskama. Šta treba da radi jedan sveštenik? Jer usta sveštenikova treba da čuvaju znanje o Bogu i zakon Božji i da se traži iz njegovih usta jer je anđeo nad vojskama. Sveštenik je kao anđeo Božji. On je taj koji treba da čuva znanje o Bogu, zakon Božji. On je taj koji treba da vodi brigu o tome da narod pozna istinu, da živi po istini i da bude usklađen sa istinom. Ali vi zađoste s puta i učiniste te se mnogi spotakoše o zakon, pokvariste zavjet Levijev, govori Bog nad vojskama. Zato i ja vas učinih prezrenim i poništenim u sveg naroda kao što se vidi, kao što se vi ne držaste mojih puteva u zakonu. Gle, dakle, ko je ko? Sada da vidimo ovaj 9. stih. Zato i ja vas učinih prezrenim i poništenim u svega naroda, kao što se vi ne držiste mojih puteva i zakona i gledate ko je ko. Aha, dakle, ne drži se Božjeg zakona, ne gledaju ko je ko. Pa, to je veliki problem, zato što ne sude pravo, nego ako je neko njima mio, oni njemu jedan zakon, onaj koji nije mio drugi zakon. Nije li na svima jedan otac, nije li nad svima Bog stvorio sve, zašto neveru činimo jedan drugome, skvrneći zavet otaca svojih? I čitava društva propadaju kada zakon nije isti za sve, nego za jedne ovakav, za druge onakav. Juda čini neveru i Gad se čini u Izraelju i u Jerusalimu
jer skrnavi Juda svetinju Božju, koju bi mu valjalo ljubiti i ženeći se s kćerima tuđega Boga. Judino pleme, to jest, oni koji su bili u Babilonu, umjesto da se žene sa judejkama, to je sa jevrejkama, oni su se ženili sa devojkama koje nisu iz njihovog roda, to je koje obožavaju tuđega Boga. Bog će istrebiti iz šatora Jakovljevih čoveka koji čini tako, koji straži i koji odgovara i koji prinosi prinos Bogu nad vojskama. Još i ovo činite. Pokrivate suzama oltar Božji, plačem i uzdasima, zato ne gleda više na prinos, niti mu je drago primiti što iz vaših ruku. A vi govorite, zašto? Zato što je Bog svedok između tebe i žene mladosti tvoje, koje činiš neveru, a ona ti je drugarica i žena s kojom si u veri. Umjesto da svoju ženu čuvaju, oni su se okrenuli ka tuđim ženama. Jer nije li učinio jedno ako imaše još više duha, a zašto jedno da traži naraštaj Božji, zato čuvajte duh svoj i žene mladosti svoje i ženi mladosti svoje ne činite neveru. Jer Bog Izraelov veli da mrzi na otpuštanje, to jest razvod, jer takav pokriva nasilje plaštem svojim, govori Bog nad vojskama, zato čuvajte duh svoj da ne činite nevere. Oni su imali razvode kako su htjeli. Dosađujete Bogu rečima svojim i govorite, u čemu mi dosađujemo? U tome što govorite, kogod čini zlo, po volji je Bogu i takvi su mu mili, ili gde je Bog koji sudi? I sveštenici, i leviti, a i samo judeji, jevreji koji su se vratili iz Babilona, su govorili, gde je Bog koji vidi? Onaj koji čini zlo, on je Bogu mio. I nije im padalo na pamet da žive u skladu sa voljom Božjom, nego su živjeli po volji svoga srca, razvodili su se od svojih žena za banalne stvari, dovodili su tuđinke, žene neznaboške, isto što je činio i Solomon, pa je zbog toga propao cela Juda i ceo Izrael, pa su završili u Babilon i nakon Babilona se iste stvari ponavljaju, iste greške, isti problemi. I to je problem koji danas postoji. Danas su razvodi toliko uobičajena stvar kao dobro jutro. Jednostavno, ljudi se razvode samo tako, a ona neće, ili on neće, ili njena mama i njena tata, ili on meni ovo, ili ona njemu ono, i zdravo doviđenja, razvodi nastaju. Ali Bog ne želi da se ljudi rastavljaju. Što Bog sastavi, da čovjek ne rastavlja, dakle, da to ostane u zajednici, da ostanu u zajednici jedni sa drugima i da žive jedni sa drugima i da ne čine neveru ženi mladosti svoje. To je ono što Bog zapoveda i to je ono što je njegov pravilo i njegov princip. Nažalost, tog principa ni danas ljudi ne žele da se drže kao što nisu želeli ni u prošlosti i sve je to iz nekih sebičnih, ličnih razloga. Uvek tako nešto postoji. Tako da, prorok Malahija je vrlo oštar na rečima, iznosi veoma oštre reči judejskom narodu koji se vratio iz Babilona. Ovi koji su otišli u Asiriju, oni su gotovo pa nikad nisu vratili, osim možda nekih pojedinaca. I taj narod koji je trebao da čuva tu svetlost istine do Hristovog rođenja, bio je ponovo na ivici da potpuno sklizne i da mora biti potpuno kažen, ali Boga je trpeo sve do Hrista, pa do 70. godine kad je razoren hram, i onda je Juda bila razorena i narod je bio rasejan po celom svetu. Do 1948. ove naše nove ere, kada je ponovo jevrejski narod vraćen u Izrael i danas ponovo imaju neku svoju državu, ali toliko mešetare da to boli glava. Veliki sili na stvoritelju, slava, sila, moć, čast neka ti je na ljubavi i milosti, na daru spasenja u ljubljenome,
Blagoslovi nas da ne budemo kao tvoj narod, Judeji koji su sve radili suprotno tebi. Blagoslovi nas da slušamo glas tvoj, da budemo tvoji, da ti služimo celim srcem, umom i bićem. Ti nas osvesti da budemo budni, da se ne ponašamo na isti način, već da hodamo uzanim putem koji vodi u večni život, a tebi slava, sila, moć i čast neka, na ljubavi i milosti, na daru spasenja u ljubljenom Sinu Hristu do veka večno i u sve vekove vekova večno. Amin. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.